Podnosioci uvodnih referata razmatrali su relevantna pitanja iz oblasti privrednog rasta, investicione konsolidacije javnih preduzeća, uticaja kvalitete institucija, evropskih integracija i konkurentnosti industrije u Srbiji. Ovom prilikom ukazano je na neophodnost nove industrializacije privrede i potrebu da država svojim merama ekonomske politike podstakne promene postojeće tehnološke strukture prerađivačke industrije, čime će doprineti održivosti njenog rasta. Naučni skup Institucionalne promjene kao determinanta privrednog razvoja Srbije već 18 godina razmatra jednu od najznačajnijih tema svakog društva, to su institucije kao stubovi, kao temelji svakog društva, kao osnove uređenosti svakog društva, jer od institucija zavisi koliko će jedna ekonomija biti uspešna. Uvijek je pitanje da li je nerazvijen privatni sektor razlog ili je on posljedica zašto su investicije u javnim preduzećima male. Analiza pokazuje da je podinvestiranost u javnim preduzećima prisutna već nekoliko godina, ne samo na republičkom nivou, nešto malo na pokrajinskom, nego i na lokalnom nivou. Poseban akcenat stavljen je na neophodnost odgovornijeg odnosa političkih i ekonomskih aktera prema institucijama u skladu sa principom vladavine prava. Razmatrana su i pitanja određenih grana privrede, funkcionisanja i razvoja finansijskog sistema, razvoja agrobiznisa i politike zapošljavanja. Tržište rada je vrlo specifično, što ne odslikava samo odnose ponude i tražnje na tržištu, već je i dosta toga egzogeno određeno kroz tripartitni ugovor između sindikata, poslodavaca i države. Kad se pogleda države koje su ušle u Evropsku uniju kao Mađarska, Poljska ili Slovenija ili Hrvatska, jako brzo se povećao kvalitet institucija i to već kad je ušlo u, kao Srbija, na primjer, u razgovoru da uđe, na primjer, promjena na pravosuđe i isto. To se vidi već po podacima kako brzo se promjene i kako isto i Srbija u okviru ulaska da bi ušla promijenila dosta institucije. Svi radovi koji su prezentovani na naučnom skupu biće publikovani u sporniku, čime se stavljaju na uvid naučnoj i stručnoj javnosti i nosiocima ekonomske politike. To će, smatraju učesnici, imati kako naučne, tako i praktične implikacije za buduća institucionalna rješenja u Srbiji.